Izgradnja nove zgrade RTV-a počela je 22. novembra prošle godine, 18 godina nakon rušenja u NATO bombardovanju. Novac za izgradnju obezbeđen iz republičkog i pokrajinskog budžeta uz podršku grada Novog Sada. Naš plan je da negde u drugoj polovini sledeće godine imamo potpuno novi objekat sa dodatnom, novom televizijskom opremom, kompletno opremljen i da konačno Radio Televizija Vojvodine sa ove lokacije pusti svoj signal. Nova zgrada koja će raspolagati sa preko 17.500 kvadratnih metara niče na Mišeluku, na istom mestu na kojem se nalazila stara, koja je porušena 3. maja 1999. godine. Građane Srbije ova investicija ukupno će koštati oko 2,6 milijardi dinara, a prva faza radova trebalo bi da bude gotova početkom 2019. godine. Vlada Republike Srbije i pokrajinska vlada će nastaviti ulaganja oko objekta, odnosno zgrade Radio Televizije Vojvodine, a grad Novi Sad priprema već ove godine projektno-tehničku dokumentaciju i prve novčane iznose za izvođenje uređenja, parternog uređenja ovog lokaliteta, znači parkinga, saobraćajnica, javne rasvete, sve ono što će pratiti ove objekte da on bude reprezentativan kakav zaslužuju i zaposleni na javnom servisu Radio Televizije Vojvodine, ali kakav pre svega zaslužuju svi gledalci javnog servisa. Interdisciplinarna komisija stručnjaka iz Novog Sada i Beograda će, kako je najavljeno, za oko mesec dana izneti predlog za opremanje novog objekta. Planirano je da bude upotrebljeno oko 20% stare opreme, a nova će biti nabavljena paralelno sa završetkom izgradnje objekta.